Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 1. decembarski dan 2021. godine. Prema danas potpisanom mandatnom pismu između pokrajinske vlade i Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan, ozvaničeno je predfinansiranje unapređivanja energetske efikasnosti 80 javnih objekata u autonomnoj pokrajini Vojvodini. To mandatno pismo u Novom Sadu potpisali su direktor Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan Mateo Kolonđeli i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Mirović je tom prilikom naveo da su se stekli svi uslovi kako bi pokrajinska vlada povukla značajna finansijska sredstva u visini od 12 miliona evra kroz dodatni grant od 1 milion evra te dodatnu podršku od 450 hiljada evra za pripremu projektne dokumentacije i nadzor projekta. Nastavak pripremnog ročišta u procesu poznatom kao Jovanjica 2 odložen je danas u Specijalnom sudu u Beogradu za 23. decembar. Do odlaganja je došlo zbog izostanka drugooptuženog Aleksandra Tošića kao i jednog branioca koji su izostanak pravdali bolešću. Inače, na početku pripremnog ročišta, koje je počelo još u junu, bez prisustva javnosti, svi optuženi su se izjasnili da nisu krivi. Nakon ovog ročišta, sud će zakazati početak suđenja, koje će biti otvoreno za javnost i na kojem će okrivljeni moći detaljno da iznesu svoju odbranu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi intenzivnim radom uhapsili su T.J. starog 22 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je on u proteklih nekoliko dana sa parkinga ispred zgrade u Rumi ukrao automobil Citroen kao i kasetofon iz jedne Ford Fieste. Automobil je pronađen i vraćen vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će u zakonskom roku biti preveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Za dodatnih 20 evra pomoći prijavilo se 99.157 građana Srbije, izjavio je danas ministar financija Siniša Mali i naveo da će pomoć biti isplaćena 7. decembra penzionerima, a 8. i 9. decembra ostalim građanima. Mali je rekao da je juče istekao rok za prijavu za 20 evra za građane koji se nisu prijavili za pomoć od 30 plus 30 evra koju je država isplatila u maju i novembru. Školski raspust neće biti pomeran, već će sve ostati kako je planirano školskim kalendarom, rekla je ministarka Darija Kisić-Tepavčević nakon završetka kriznog štaba. Na današnjoj sednici kriznog štaba doneta je još odluka da se određene mere primene za Južnu Afriku, Malavi, Botsvanu, Lesoto, Namibiju zbog novog soja. Svi putnici koji dolaze iz ovih zemalja moraće na aerodromu da rade PCR test. Ako su negativni, moraju da budu 14 dana u karantinu sa obavezom da posle 7 dana urade još jedan test, a ako su pozitivni, bit će prebačeni u odgovarajuću COVID ambulantu. Epidemijska situacija u zemlji je nešto povoljnija, smanjuje se broj novoobolelih i pacijenata na bolničkom lečenju, ali je i dalje veliki broj preminulih. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 2180 osoba od testiranih 16.000 uzoraka. Od posledica zaraze preminule su 53 osobe, a na respiratorima se nalazi 191 pacijent. Novu opasnost predstavlja i novi soj koronavirusa Omikron, koji se približava našoj zemlji. Stigao je u Austriju, zbog kojeg epidemiolozi u Srbiji traže podizanje mera na viši nivo. A prema poslednjem presjeku podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova u poslednja 24 sata novoinficiranih koronavirusom je 21, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 287. Tradicija je u muzičkoj školi Ljubinka Lazića da se jednom mesečno organizuje javni čas njegovih učenika, a novembarski je održan u Novoj Pazovi, kako bi se škola promovisala i u ovom mestu jer okuplja učenike iz celog Srema. Polaznici su svirali kompozicije koje su u redovnom nastavnom programu, ali bilo je i obrada narodnih pesama bliskih deci, pri čemu su predstavljene sve klase u ovoj školi.
flauta, klavir, violina, tambura, kontrabas i gitara. Kako je najavio Ljubinko Lazić, direktor muzičke škole u Vojki, za kraj godine spremaju novogodišnji koncert na kome publiku očekuje malo više rock, pop i filmske muzike. Svetlana Bićanin, ekonomista po obrazovanju, a spisateljica po opredeljenju, predstavit će svoju novu knjigu staropazovačkoj publici. Priče nošene košavom su autentične priče objavljivane na Instagramu, koje su brzo našle svoju čitalačku publiku i pretočene su u knjigu. Promocija publikacije popularne Beograđanke biće održana u četvrtak 2. decembra u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović sa početkom u 18 časova. Sutra u Staroj Pazovi i okolini promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i temperaturom od 3 do 14 stepeni. To je poslednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.